Episkop Budimljansko-Nikšički pozitivan je na koronavirus. U toku lekarskog obilaska pristigao je rezultat jutros provedenog PCR testiranja na novi koronavirus, koji je pozitivan, saopštila je informativna služba eparhije Budimljansko-Nikšičke. Naveli su da će u skladu sa tim biti ordinirana adekvatna terapija. Prilikom redovnog večernjeg lekarskog obilaska episkopa Jonikija konstatovano je da je vladika nepromijenjenog opšteg stanja, te da su svi fizikalni nalazi po sistemima u fiziološkom opsegu. Vitalni parametri su stabilni, a njegov subjektivni osjećaj dobar, navodi se u saopštenju. Također se navodi da će se o zdravstvenom stanju episkopa Budimljansko-Nikšičkog i administratora Mitropolije Crnogorsko-Primorske Jonikija javnost biti izveštena nakon sprovođenja planiranih kontrolnih laboratorijskih nalaza i snimaka pluća.